Ivan Tomašić, Andreja Tifeci u novi. Spatan si izazor god 2. 10 kila. 10. Tam spremi. Pa nam se daje, evo duđeš u kada. 3, 2, 1, kreni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, stabilno, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, baca, nema da ga vataš. Ajmo 7, kreći! 1 2 3 slobodno, ej! 4 5 6 7 kreći, pa pravi pauzu. 1 2 3 4 5 6 ajmo kreni odmah. 7 8 9 10 11 tako je kreći. 12 13 14 15 16 bravo. Ajmo odmah dalje. 5 još. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 bravo, još 7, još 8, još 9 kreni. Ajmo 6. Kreći. 5. 4. 3. 2. 1. Kraj. Ajmo po 4. Ajmo početi. Ajmo Ivane. 1 2 3 4 bravo, 5 ajmo kreći, manje pauze pa manje radi. Ajmo manje serije. 6 7 8 9 tako je. Ajmo 3, ajmo 3. Kreći. 10 11 ajmo. Još 4 imamo, ajde. 1 2 ajde. 3 4 ajmo 9 rast. Ajmo, mora se odraditi do kraja. Kreći Ivane, odmara iznad glave. 1 2 3 do kraja. 4
Tako, gore od mene. 5. 6. 3. 7. Ajmo. 8. Ajmo još. 9. Ajmo, ajmo. Ajde. 1. Kraja. 2. 3. 4. 5. Ajde. Nema odmora sad. 6. 7. 8. 9.